Predsjednik Joe Biden u Njemačkoj će razgovarati o goručnim pitanjima vezanim za Ukrajinu. Kancelar Olaf Scholz naglasio je važnost ove jednodnevne posjete i pohvalio odnos Sjedinjenih američkih država i Njemačke. Ukrajina je na vrhu dnevnog reda, a Bijela kuća je navela da je Biden objavio novu pomoć za ovu zemlju od 425 miliona dolara. Predsjednik vjeruje u ovo putovanje i sastanak s jednim od naših najvažnijih saveznika kada je riječ o odbrani Ukrajine. Predsjednik želi da se direktno zahvali kancelaru Šolcu. Biden je namjeravao otići u Berlin prošle sedmice, ali mu je uragan Milton pokvario planove, primoravši ga da odloži prisustvo na sastanku o sigurnosti Ukrajine. Bijela kuća je saopćila da se Biden neće sastati licem u lice s ukrajinskim predsjednikom, kako je prvobitno planirano, već da će sastanak voditi virtualno. Scholz se prošle sedmice sastao sa predsjednikom Volodimirom Zelenskim kako bi čuo njegov plan pobjede u pet tačaka, koji uključuje poziv za pridruživanje NATO-u prije završetka rata. Zelenski je u srijedu predstavio plan svom parlamentu. Цей план є мостом Ovaj plan je most za održavanje produktivnog mirovnog samita koji će zaista staviti tačku na rat. Cilj plana nije da zamijeni našu mirovnu inicijativu, već da ojača poziciju Ukrajine kako bi se mir približio. To možemo postići kroz saradnju svih naših partnera, a također računamo na podršku Njemačke. Novi generalni sekretar NATO-a bio je neodređen, rekavši da će Ukrajina jednog dana biti članica. Ovaj tegobni rat primorava Sjedinjene američke države i saveznike da rade zajedno kako bi se suprotstavili grupi protivnika koji se udružuju i imaju svoje interese u Ukrajini. Iranski, ruski, kineski i sjevernokorejski savez, ako ga tako želite nazvati, je vrlo opasan i ne možemo se pretvarati da nije. I moramo da činimo stvari poput jačanja NATO-a, Evropske unije, jačanje bilateralnih odnosa i pobrinuti se da Vladimir Putin ne prevlada u Ukrajini. Analitičari kažu da bi ovo putovanje moglo biti važno za budućnost Ukrajine. Mislim da bi Biden mogao iskoristiti svoje vrijeme u Njemačkoj da ponovi važnost podrške Ukrajini. I Njemačka i Sjedinjene Američke Države nailaze na kritike zbog podrške Izraelu u ratu koji je izbio u Gazi prije godinu dana. U isto vrijeme obje zemlje prijavljuju porast antisemitskih incidenata u protekloj godini. Oba lidera koji sebe opisuju kao lijevi centar suočavaju se s političkim izazovima desničarskih grupa koje kritiziraju podršku njihovih vlada Ukrajini i Izraelu. Scholz je nedavno doživio jak udarac od sve jače alternative za njemačku, krajnje desničarske stranke koja se protivi imigraciji i koju njemačko pravosuđe naziva osumnjičenim ekstremistima. Ova posjeta dolazi u ključnom trenutku I Biden i Scholz dobro znaju kako su ratovi prošlog vijeka utjecali na sudbinu i budućnost njihovih naroda. Sada ova dva čovjeka moraju zajedno raditi kako još jedan sukob ne bi progutao svijet.